Zato kažem, pi spreman i budi uvek spreman. Veštačka oplodnja, smanjen kvalitet spermalne tečnosti, danas su sve češći problem i više ne treba da budu tabu tema. Muško reproduktivno zdravlje je važno, a pravovremena podrška može napraviti veliku razliku. Sperman tablete doprinose muškom seksualnom zdravlju i poboljšavaju kvalitet sperme. Pažljivo odabrana kombinacija ajurvedskih biljaka tradicionalno se koristi za podršku reproduktivnom zdravlju muškarca. Sperman promoviše seksualnu želju i kapacitet, kao i funkcionisanje i normalno fiziološko stanje prostate. Pakovanje sadrži 120 tableta. Preporučena upotreba je 2 tablete dnevno, što znači da je jedno pakovanje za 2 meseca redovne upotrebe. Pozovite sebe da napravite korak ka boljem muškom zdravlju i izaberite Sperman Himalaja. Više informacija pronaćite na sajtu www.himalaya.co.rs, a za sva dodatna pitanja pišite na profilu Himalaja Srbija.